Povodom 25. novembra, Dana državnosti Bosne i Hercegovine, Perzijsko-bosanski koleđ sa internatom organizira 19. takmičenje pod nazivom Znanjem gradimo Bosnu i Hercegovinu. Višegodišnja tradicija organiziranja manifestacije Znanjem gradi Bosnu i Hercegovinu se nastavlja i ove godine. Na ovaj način, Perzijsko-bosanski koleđ sa internatom obilježava Dan državnosti Bosne i Hercegovine već punih 19 godina. Evo danas smo se okupili 19. godina zaredom da obilježimo Dan državnosti Bosne i Hercegovine u kampusu Perzijsko-bosanskog koleđa organiziranjem takmičenja iz bosanskog jezika, književnosti i matematike, ali isto tako organiziranjem i javnim konkursom za najbolji literarni likovni rad na temu Svijete ne oduzimam pravo da budem dijete svoje domovine. Vrijedni učenici Perzijsko-bosanskog koleđa s internatom zajedno sa učenicima osnovne škole Đulistan te polaznicima preškolske ustanove Behar su se potrudili i uredili školu te pripremili svečani program. Želimo svim građanima Bosne i Hercegovine, našim roditeljima i učenicima sve tri ustanove, preškolske ustanove Behar, osnovne škole Đulistan i Perzijsko-bosanskog koleđa, da od srca čestitamo Dan državnosti jedne i jedine na Bosni i Hercegovini. Ovogodišnje takmičenje Znanjem gradi Bosnu i Hercegovinu održava se 19. put. Do sad je takmičenje bilo organizirano iz predmeta bosanski jezik i matematika, međutim ovaj put smo se odlučili da to bude takmičenje i iz literarnih i likovnih radova. Također, kao i prethodnih godina, načelnik opštine Ilijaš, gospodin Akif Fazlić, je podržao projekat. Pa ja koristim priliku da evo iz Persijsko-bosanskog koleđa čestitam građanima Ilijaša, građanima Bosne i Hercegovine Dan državnosti. Zaista se želim zahvaliti menadžmentu koleđa koji organizuje već 19. put ovu manifestaciju Znanjem gradimo Bosnu i Hercegovinu. To je jedna univerzalna poruka, civilizacijska poruka, poruka koja veže sve nas i sve ljude koji žive u Bosni i Hercegovini. Takmičenje je organizirano iz predmeta bosanski jezik i književnost i matematika. Učenicima predmetne nastave osnovnih škola je pružena mogućnost da svoj talenat iskažu kroz likovne i literarne radove na temu Svijete ne oduzimaj mi pravo da budem dijete svoje domovine. Projekat Znanjem gradimo Bosnu i Hercegovinu podržale su i ostale škole iz okolnih gradova, što je ovu ideju učinilo značajnijom i posjećenijom. Za Sahar televiziju iz Sarajeva, Mohamed Šahić.